Gradiška bi do 24. aprila trebalo da dobije status grada. Sa 50.000 stanovnika, šesta je po veličini lokalna zajednica u Republici Srpskoj. Naš gost je načelnik opštine Gradiška, Zoran Adžić. Dobar dan i dobrodošli, gospodin Adžiću. Dobar dan vama u studiju, dobar dan vašim gledalcima i na kraju dobar dan posebno građanima opštine Gradiška. Zašto ste se odlučili da tražite status grada? Da bi jedna lokalna zajednica, ajde da kažemo, prešla na jedan viši nivo, morala bi biti samostalnija, potrebna je ne samo infrastruktura, kada govorimo u fizičkom smislu, već je potrebna i reorganizacija administracije i mnogo uslova da biste to ispunili. Šta je to što vas je, ajde da kažem, ponukalo da to tražite i koji su benefiti takvog jednog statusa? Pazite, sami ste rekli da je Gradiška jedna od većih opština u Republici Srpskoj. S druge strane, infrastrukturna izgrađenost i s druge strane, institucionalna izgrađenost i opremljenost čitave lokalne uprave, odnosno prostora po pitanju i kulturnom, i društvenom, i prosvjetnom, i svim nivoima. S druge strane, i broj stanovnika i procena zaposlenosti, odnosno zaposlenja u odnosu na prosjek Republike Srpske. A s druge strane, najbitnije ono što nas je privuklo, to je geostrateški položaj Gradiške, koji se nalazimo se na vratima Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. I onda smo razmišljali, a gledajući s druge strane i jednu poziciju kojom se nalazio kad sam preuzeo budžet opštine Gradiška, kad sam preuzeo načelničko mjesto, bili smo u poziciji da smo zaista jedna od prezaduženijih opština. A jedinu šansu smo vidjeli i vidimo, i to se zaista u prethodne dvije godine i pokazalo, da je naše opredeljenje i fokusiranje prema fondovima Evropske komisije, prema grantovima razvojnih agencija zemalja članica Evropske unije, a dobijanje statusa grada dobit ćemo i nove prilike da Gradiška kao grad može da pristupi udruženjima i savezima gradova Evropske unije, gdje će nam se otvoriti novi pristupni fondovi i nova mogućnost povlačenja novih sredstava da bi ojačali našu infrastrukturnu opremnost čitavog prostora našeg opštine Gradiška, odnosno budućeg grada, a s druge strane da privučemo i privredne aktivnosti na prostor opštine Gradiška. Svjesni smo da bez otvaranja novih radnih mjesta, bez novog proizvoda, nove dodatne vrijednosti, da nema napretka i želimo u tom pravcu da idemo i da shvatimo da iz te novog otvaranja, nova stvorene vrijednosti, da možemo da iz te nekako benefita i dobiti da dodatno ulažemo u infrastrukturno opremanje čitavog prostora opštine Gradiška. Pomenuli ste prezaduženost, to danas iznosi nekih 36 miliona, mnogo toga ste naslijedili. Na koji način ste počeli da izlazite iz toga? Na koji način, ja sam pomenula i reorganizaciju same administracije i funkcionisanja jedne lokalne zajednice, nije popularno samo smanjivati plate, stezati kaiš. Poznato je da građani Republike Srpske, normalno i šire, nemaju tolika primanja da bi se moglo baš uvijek, kada se govori o tome, javnost pomisli kako je važno samo smanjiti plate. Upravo bi valjda trebalo biti suprotno. Na koji način, šta je model izlaska, ajde da kažemo, iz takve jedne situacije? Pa jednostavno mi smo u nekoliko pravaca se bili, odnosno fokusirali se od samog starta. Želje nam je bilo da se otvorimo prema institucijama, prije svega vlade Republike Srpske, gdje je Gradiška bila tih nekih 4 godine prije toga totalno zatvorena prema institucijama vlade Republike Srpske, da se otvorimo i prema institucijama i Bosne i Hercegovine, prema savjetu ministara, ali najpreče je bilo da se prezentujemo kao jedna pogodna, odnosno lokalna uprava koja je energična, proaktivna, koja želi da privuče investitore iz ino partnera, ali da šansu i domaćim investitorima. I mislim da je to jedan recept za uspjeh. A pokazalo se i ovo, s druge strane, kad sam preuzeo načelničku poziciju, Gradiška je bila zadužena 36 miliona maraka kredita i 6 miliona tekućih obaveza. Znači, maksimalno je bilo moguće zaduženost i jedina šansa je bila da idemo u refinansiranje trenutnih obaveza, zahvaljujući jednom konzorciju naših banaka sa prostora Republike Srpske, uspjeli smo da refinansiramo 11,7 miliona maraka i dodatno podignemo 6 miliona maraka koje želimo direktno da ulažemo u infrastrukturu, prije svega opremanja agroindustrijske zone u Novoj Topoli, gdje želimo da otvorimo i privučemo što više investitora i otvorimo što više radnih mjesta, a s druge strane da infrastrukturnu opremljenost, prije svega završetak sportske dvorane, koja je nužno neophodna mladim sportistima, Gradiška je poznat kao jedan sportski grad, a s treće strane stvorili smo i
kroz unapređenje usluga lokalne uprave, kroz učešće, kroz MEG projekat, gdje smo u 2016. godini 18 opština i gradova bili 17. prezadnji. Za godinu dana smo samo vršenje lokalne uprave, ja i moj tim smo napravili da smo se pozicionirali na treće mjesto. Tu su međunarodne organizacije, prije svega razvojne agencije zemalja članica Evropske unije, UNDP, Evropska komisija, prepoznali i otvorili smo sebi prostora da možemo da ravnopravno komuniciramo sa međunarodnom zajednicom i uspjeli smo u 2017. godini da povučemo negdje oko 2,5 miliona maraka grant sredstava iz evropskih fondova, što je zaista nemjerljivo i značilo je puno da možemo da držimo jedan ritam infrastrukturnog opremanja prije svega čitavog prostora opštine Gradiška. I mi smo se u prve dvije godine mandata fokusirali na izgradnju infrastrukture van samog grada, jer želimo da građani mještani ostanu da žive na prostorima svojih domaćinstva, da razvijaju svoja mala privredna domaćinstva i gazdinstva, a da su za 15 minuta u Gradišci, 45 minuta u Banja Luci, a da tu ostanu, da ostane sačuvan i popunjen prostor opštine Gradiška, s time ćemo sačuvati i opštinu Gradišku i Republiku Srpsku. I mislim da je to jedan pravi koncept i pravo opredeljenje što se na našem odnosno primjeru i pokazalo, jer smo i ovo, moram reći, s ponosom za dvije godine mandata uspjeli da izgradimo negdje oko 50 km ruralnih asfaltnih puteva na prostoru, čitavom prostoru opštine Gradiška, upravo želeći da zadržimo taj narod da živi tu uz izgradnju i elektroenergetske mreže, podizanje veći nivo, izgradnjom vodovoda, sačuvat ćemo taj prostor i ostaće ljudi da žive na svojim domaćinstvima, a vrlo brzo će biti u Gradišci, odnosno u Banja Luci. I mislim da je to pravi koncept. Treba samo reći, i granica Evropske unije, govorite o jednoj otvorenosti bez koje zapravo nema niti budućnosti, niti nekog kvalitetnog života. Ono što Gradiška jeste i može eksploatisati jeste voćarstvo, govorite o agroindustrijskoj zoni. Kažite mi, što je sa strateškim partnerima koji bi možda mogli, u kojoj je to fazi pomoći izvozu proizvoda da, na tržište? To je jednostavno problem cijelog ovog regiona. Kako je to Gradiška radi? Pa Gradiška je ubjedljivo najveći proizvođač voća, odnosno jabuka na prostoru Bosne i Hercegovine. S druge strane, poznati smo i po proizvodnju povrća i želimo naše strateško opredjeljenje da dovedemo strateškog investitora u našu privrednu zonu, agroindustrijsku zonu u Novoj Topoli, gdje smo spremni zaista za minimalna sredstva damo ogromnu količinu prostora, zemljišta, infrastrukturno opremljeno onoj kompaniji koja bi se opredijelila za otkup i preradu poljoprivrednih proizvoda. I imamo razgovore sa određenim kompanijama, prije svega iz Austrije i Njemačke, koji su spremni da dođu na prostor same zone u Novoj Topoli, odnosno prostor opštine Gradiška, zato što se Gradiška nalazi neposredno uz Evropsku uniju, van Evropske unije, a trend je iznošenje tehnologija i proizvodnje van Evropsku uniju, ali uz granice. O tome i govorim, mislim da Gradiška tu ima zaista veliku šansu i to je naša strateška investicija. Mi imamo nekoliko investicija velikih na prostor opštine Gradiška, prije svega talijanska Calcedonia, svjetska kompanija, radi jedan objekat od 11.000 kvadrata. To je tekstilna proizvodnja. Tekstilna, to je industrija, radi od 11.000 kvadrata objekat gdje bi trebalo negdje početkom ljeta da bude otvoreno 500 novih radnih mjesta. Oni su sad već svoj trenažni centar, obučni centar otvorili na prostoru Nove Topole gdje je angažovano 80 radnika koji se pripremaju, koji će biti nosioci dodatnog zapošljavanja u toj novom proizvodnom objektu. Isto tako PMP Jelšingrad, odnosno talijanska kompanija PMP, je negdje krajem jeseni prošle godine otvorila objekat vrijedan 10 miliona, gdje, znači, pored nekih 200 radnih mjesta otvorila dodatno još 100 radnih mjesta, ali sve taj naš privlačenje tih investicija je posljedica reorganizacije malo naše administracije, naše okolne uprave. Usvajanje je standarda One Stop Shop, jedno kancelarijsko poslovanje, gdje smo, znači, ne samo usvojili taj standard negdje u julu 2017. nego ga zaista i držimo u životu, da građani i privrednici, kako domaći, odnosno ino partneri koji podnesu zahtjev za lokacijske uslove, u roku od 7 dana dobiju lokacijske uslove, u roku od 5 dana dobiju građevinsku dozvolu ili u 15 dana dobiju upotrebnu dozvolu. Želimo da Gradiška bude potom prepoznatljiva. Želimo da predstavimo da nije Balkan, odnosno prostor Republike Srpske, prostor Bosne i Hercegovine, taos administracije, nego da je administracija tu za građane, za privrednici. Koliko će Kalcedonija zaposliti ljudi? Procjena je u prvoj fazi ovog projekta oko 500 novih radnih mjesta. Veliki su projekti kada je riječ o vodovodu, ali ste i u pregovorima kada je riječ o kanalizacionoj mreži, odnosno prečistaču. U kojoj to fazi? Prije svega, mi smo, učestvujući kroz ovaj MED projekat, donijeli odluku skupštinsku da vodosnadbijevanje dodijelimo javno, znači odluku o javnom snadbijevanju potrošača i odvodnjom oborinske i otpadne kanalizacije povjerenom komunalnom preduzeću Vodovod. Onda smo uradili da usvojimo metodologiju
priključenja i isključenja sa vodovodne mreže, odnosno kanalizacijom mreže i tarifni sistem gdje smo zaista priključke na vodovodnu mrežu i kanalizaciju snizili na realnu cijenu troška. Do sad je bilo priključenje na vodovodnu mrežu par hiljada maraka, do 2-3 hiljade maraka. Mi smo to sveli da je to 710 maraka na čitavom prostoru opštine Gradiška. Isto tako smo sveli da je priključena kanalizaciju 400 maraka na čitavom prostoru, znači da nije niko prilagođen ni u gradu, ni u prigradskom naselju, ni u Potkozari ili Lijevče polje. Želimo da te infrastrukturne sisteme gdje se ulože ogromna sredstva, a nema korisnika. Želimo, znači smatramo da je to glupost uložiti ogromna sredstva, a nema korisnika. Ti sistemi se prave za građane, za korisnike, za privrednike i želimo da to zaista damo po povoljnim uslovima građanima, odnosno privrednicima. S druge strane, i to da bude jedna od nekakvih subvencija koje nudi prostor opštine Gradiška za buduće investitore. S druge strane, sigurno da kroz projekte koje smo učestvovali. Prije svega, evo, radimo rekonstrukciju vodotornja, dogradnju, povećanje kapaciteta vodoizvorišta, radimo telemetriju i skada, daljinski sistem upravljanja svim elementima vodosnadbijevanja. Sve to radimo iz svojih sopstvenih sredstava i najvećim dijelom grantova, prije svega Evropske investicione banke, UNDP-a, Evropske komisije, gdje zaista imamo dobre kontakte i dobijamo velike grantove. Želimo zaista isto tako da sistem odvodnje otpadnih kanalizacijnih voda u Gradišci na samom gradskom području i prigradskim naseljima u projektu koji vodimo i pregovore koje vodimo za jedno ogromno grant sredstva putem švajcarske ambasade, odnosno razvojne agencije SECO i KFE, državne razvojne njemačke banke, da dogradimo, prije svega rekonstruišemo primarni kanalizacijski sistem, dogradimo kanalizacijski sistem primarni, da izgradimo glavni gradski prečistač kanalizacijski i da odradimo u smislu zaštite vodoizvorišta i rješavanja na gradskom i prigradskom naselju čitave kanalizacijskog sistema nekih 30 km sekundarne kanalizacijske mreže. To je velika, ogromna investicija. Bez ovih pregovora, bez pomoći ovakvih organizacija, lokalna uprava i svojih sredstava nikada to ne bi mogla da riješi u ovom trenutku. Za kraj samo još jedno pitanje. Govorimo o dobijanju statusa grada, o budućnosti, dosta rada treba. Čuli smo projekte koje ste rekli, ali ono što treba istaći jeste da vi dajete šansu mladim, obrazovanim ljudima, zapravo koji, ajde da kažemo, čine, ne mogu reći okosnicu svih tih projekata, ali sigurno su na visokom mjestu kada je riječ o radu i u ovakvim stvarima. U svakom slučaju, naše opredeljenje je dati šansu mladim ljudima. Ako damo šansu mladim ljudima, damo šansu da realizuju svoju energiju, svoju viziju, svoju ideju, zadržat ćemo ih na ovim prostorima. Moje opredeljenje ne samo kao načelnika opštine Gradiška, nego i u političkom smislu, želim da dam mladim ljudima šansu, da im damo. Znači, ako vidite da ima energija, da ima proaktivna uloga i želja i volja, znači dajte šansu mladim ljudima, tu su oni da izraze i da kreiraju ambijent onakav kakav njima treba da ostanu da žive na ovim našim prostorima. To je, mislim, jedina šansa da držimo mlade ljude, a ne da ih držimo, a da držimo neke stare ljude, da ih produžavamo nekakve njihove radne godine, odnosno vjekove, a mladi čekaju. Mladim ljudima trebate šansu i moram reći, iskreno vam kažem, i na poslu koji sad radim kao načelnik opštine i u političkom smislu, kada pogledamo gdje sam god dao šansu mladim ljudima, nisam pogriješio. To je sjajna poruka. Gospodine Adžiću, mnogo hvala što ste odvojili vrijeme i bili gost Srpske danas. Hvala i vama od srca. Lijep pozdrav vašim gledalcima.